Posle veoma burne letnje pauze, koja se odlikovala već poznatim čudnim odlukama nadležnih u fudbalskoj organizaciji, poznat je konačan sastav prve fudbalske lige Srbije. 18 klubova će posljednji put sačinjavati ovu ligu, jer se od sljedeće sezona, tačnije od 2012-13. ovaj stepen takmičenja sačinjavati 16 klubova. Ova odluka se pravda pojačavanjem kvaliteta lige, a da vas podsjetimo, samo pre nekoliko sezona ona je brojala celih 20 klubova učesnika. Zanimljivo, i tada je fudbalski klub Inđija bio učesnik te lige, koja je ujedno bila i kvalifikaciona, jer je ispadalo čak 6 klubova. Uostalom, sadašnje prvoligaše čeka ista borba za goli život. Opet će 6 klubova među treće ligaše, 2 među superligaše i 1 će tražiti svoj prolaz u Supericu kroz baraž utakmice sa 14. timom Super lige Srbije. Lako se da zaključiti da od sadašnjih 18 klubova će prvoligaši sigurno biti i u narednoj sezoni ako zauzmu pozicije od 4 do pozicije 12. A klubovi učesnici su Inđija, Čukarički Beograd, Banat Zrenjanin, Sinđelić Niš, Napredak Kruševac, Radnički Sombor, Kolubara Lazarevac, Proleter Novi Sad, Mladost Lučani, Mladi Radnik Požarevac, Novi Sad, Bežanija, Teleoptik Zemun, Srem, Sremska Mitrovica, Donji Srem Pećinci, Mladenovac, Radnički Niš i Sloga Kraljevo. Liga je više nego kvalifikaciona. Svaki meč će biti borba za prvoligaški život. Ni u jedan meč se neće ulaziti olako, a to bi moralo da privuče posetioce na stadione. Gledalac u Inđiji u prošle sezoni sve mečeva sa večitim rivalima je poprilično manjkalo. Čak ni odlučujući meč za opstanak sa Vojvodinom nije privukao očekivanu posetu. Razloga za to ima sigurno na pretek, ali je pomalo i u nama samima. Istina, gledalci vole pobjede svojih timova, često pravda izostanak pravdanjem nema naših igrača u timu, a razlog je sigurno sasvim drugi. Kako objasniti onda malu posetu na terenima gdje igraju samo takozvana domaća deca? Pa onda u novinama vidimo brojke od 100 do 500 posetilaca, a stvarnost je sigurno 10 puta gora. Zbog toga u sezoni pred nama će biti malo razloga za takva opravdanja, jer sjajna generacija omladinaca iz zeleno-belog tabora pristiže u prezimenima Dimitrov, Lemajić, Antunov, Blagović, Marković, Vujasin i da ne nabrajemo dalje.